Evo ga kod mene, gubi 20 do 7, let ne gudi da je 15 do 7, da bi 5 minuta od mene gudi. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فصلوات الله وسلامه عليه إلى يوم الدين ثم أما بعد. Cijenjena braćo, na početku, za one koji ne znaju, da vas upoznamo, znači, mi smo ove godine ovdje u centru odlučili u zimskom periodu, u terminu četvrtka i petka, da obrađujemo i komentarišemo knjigu ili skupinu hadisa imama Nevevija, poznatu kao 40 hadisa imama Nevevija. Ovo je naše 10. sjelo u kojem komentarišemo te hadise. U prva tri sjela smo komentarisali poznati hadis, zaista se djela vrednuju prema namjerama. A ovo je 7. sjelo u kojem komentarišemo poznati hadis Džibrila, alihi salatu wassalam. Poznat je događaj Džibrila kada je došao Allahom poslaniku alihi salatu wasalam u ljudskom obliku pa ga pitao o islamu, pa mu je Allahov poslanik odgovorio šta je to islam, pa ga je pitao o imanu. Pa je Džibril odgovorio šta je to iman, pa smo mi u komentaru ovog hadisa preskočili komentar islamskih šarta do trećeg hadisa i počeli smo komentarisati imanske šarte, pa smo govorili o vjerovanju Allaha, vjerovanju meleke, vjerovanju poslanike i vjerovanju poslanice. Sinoć, u četvrtak, počeli smo govoriti o 5. imanskom šartu vjerovanja u sudnji dan. Zbog mnogo ljudi koji nisu sinoć prisustvovali, ja ću ukratko, u nekoliko minuta i nekoliko rečenica pokušati spomenuti najbitnije stvari koje smo spomenuli na jučerašnjem predavanju, a oni koji su zaista zagrijani da poslušaju to predavanje u cijelosti mogu to dobiti tamo onaj u kancelariji ako Bog da. Braćo moja draga, mi smo jučer spomenuli da ovaj imanski šart vjerovanje u sudnji dan je izuzetno bitna tematika. I to možemo primijetiti iz mnogo stvari. Prva stvar jeste da Kur'an izuzetno mnogo pažnje posvećuje vjerovanju u sudnji dan, do te mjeri da ne možete naći stranicu u Kur'anu na kojoj se ne govori nešto o sudnjem danu. Da li o proživljenju, da li o polaganju računa, da li o stajanju, da li ulasku u džennet, patnja u džehennemu, znači skoro svaka stranica što aludira na bitnost te tematike. Također kazali smo da je velika potreba da se govori baš o ovom imanskom šartu iz razloga što je mnogo ljudi čije vjerovanje i nije ispravno i nije potpuno, jer svi smo mi bili svjedoci da od nekoga ko se deklariše kao musliman, ne od Peri, ne od Jovi, ne od Mati, već od ljudi koji se deklarišu muslimani kažu, a ko je se od tamo vratio? Ta izreka, braćo moja draga, je toliko krupna da se njome negira hiljade i stotine kuransko-hadijskih tekstova. Kad čovjek kaže ko je se od tamo vratio, on je negirao sve hadise i ajete koji govori i o kaburu, i proživljenju, i o džennetu, i o džehennemu, i polaganju računa, i proživljenju. Sve on to negirao. I zato kažemo velika je potreba da se govori o toj tematici. Kazali smo također od faktora koji ukazuju koliko je bitna ta tematika jeste i to da Allah Dželšanu više ajeta povezuje i zajedno spominje vjerovanje u Allaha i sudnji dan. Pa također Allahov poslanik u mnogo hadisa, mi smo sinoć spomenuli možda preko 20 hadisa, u kojima Allahov poslanik, podstičući ljude na prakticiranje određenih propisa, kaže ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, nek čini tako i tako. Ili, ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka ne čini tako i tako. Zbog čega? Zbog bitnosti te tematike. Ako vjeruješ u Allaha i vjeruješ u sudnji dan, onda nemoj činiti to i to. I znači ima mnogo hadisa, ja sam spomenuo možda preko 20 hadisa, u kojima Allahov poslanik koristi tu formu i taj način podstrijeka na dobra djela ili onaj zabranjivanja određenih stvari. Također, kazali smo činjenica koju ukazuju na bitnost ove tematike jeste i to
sam sudnji dan kao sudnji dan nazvani u Kur'anu sa mnogim imenima, a pravilo je kod Arapa i u arapskom jeziku da svaka stvar koja ima mnogo naziva i imena je bitna stvar. Pa tamo primjera radi sablja. Oni za sablju imaju preko 500 različitih izraza. Zbog bitnosti sablje, nekada je sablja bila simbol ponosa, simbol hrabrosti, simbol muškosti, simbol osvajanja. I zato su oni tu sablju nazvali sa 500 različitih imena. E tako Allah Dželešanu u Kur'anu sudnji dan naziva na preko 20 različitih naziva. Da bi ljudi slušajući Kur'an razmišljali o tim značenjima. Pa smo spomenuli da Allah Dželešanu naziva sudnji dan zadnji dan. Pa smo spomenuli da je to Jeumul Azife, dan koji samo što nije došao. Pa smo spomenuli da je to dan Jeumul Ba'as, dan proživljenja. Pa da čovjek sluša te stvari u Kur'anu, dan proživljenja, dan samo što nije došao, posljednji dan. Dan Jeumut Tegabun, obmani, Jeumut Telak, dan susreta, susreta sa gospodarom, susreta s našim djelima. Jeume tenad, dan dozivanja, kada će dženetlije dozivati džehennemlije, džehennemlije dozivaju dženetlije. Jučer smo sve te stvari, znači, argumentirali. Također, Jeumul Hisab, dan polaganja računa, da čovjek razmišlja o tim značenjima. Na kraju, spomenuli smo nekoliko činjenica kako uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, kojim metodama i na koje načine je pojašnjavao da će ljudi biti proživljeni. I mi nekada koji ovdje sjedimo smatramo da to nama nije potrebno, ali vidimo i kazali smo da od ljudi koji se deklarišu muslimani dolazi sumnja da će ljudi biti proživljeni. Pa Allah Dželešanu koristi razne načine da ljudima pojasni taj propis. I to da će ljudi biti proživljeni. Pa prvi od načina jeste da Allah Dželešanu naređuje poslaniku da se zakuni. Kul bela wa rabbi la tub'athunne. Reci poslaniče, reci poslaniče, tako mi Allaha bit ćete proživljeni. Kaže, za'ama alladhina kafaru an la yub'athu, alla yub'athu. Tvrde nevjernici da neće biti proživljeni. Reci Muhammede, hoćete mog mi gospodara biti proživljeni. To je način kako Allah Dželešanu potvrđuje tu činjenicu. Također, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala potvrđuje činjenicu na način da kod ljudi postoji pravilo da kad neko nešto prvi put izmisli, da mu je to lakše drugi put napraviti. E mi koji imamo takvu viziju, Allah nam daje dokaz u Kur'an pa kaže, pa gledajte, Allah Dželešanu je stvorio čovjeka prvi put iz ničega. Pa kako onda sumnjati da li će ga drugi put proživjeti na sudnjem danu. Također, treći način jeste da Allah Dželešanu u Kur'anu navodi kako on zemlju oživljava. Zemlja znači kada nema kiši, mrtva. Možeš sijati u nju koliko hoćeš, nema ništa. Ali Allah da kišu pa je oživi. Kaže Allah Dželešanu u Kur'anu, e pogledajte kako Allah zemlju oživljava, tako isto će i mrtvi oživjeti na sudnjem danu. I na kraju, Allah Dželešanu navodi primjer pa kaže, e entum ešeddu halkan emisena benaha. Kaže Allah Dželešanu, pa zašto ne razmišljate, ako Allah može stvoriti zemlju i nebesa, pa zar ne može stvoriti i oživjeti insana? Či sve su to razni načini kako Allah Dželešanu ljudima pojašnjava da će biti proživljeni. To je ono što smo mi jučer spomenuli rezimirano. Normalno mi smo to opširnije spomenuli sa dokazima, sa primjerima, sa raznoraznim nekim pojašnjenjima. Večeras, ako Bog da, nastavljamo i nadam se, ako Bog da, da ćemo spomenuti mnogo toga što bi trebao da zna svaki čovjek vjernik, vezuje se za tematiku sudnjega dana. Prva stvar, braćo moja draga, treba da znate i da vjerujete, da budete ubijeđeni da vjerovanje u sudnji dan ostavlja velike pozitivnosti na čovjeka. Vjerovanje u sudnji dan ispravno i potpuno ostavlja mnoge pozitivnosti na čovjeka i njegov život. Jer zamislite, čovjek kada istinski vjeruje da će biti u kaburu, da će biti proživljen, da će biti na mahšeru, da će ići preko siraču prije, da ima samo dvije opcije, džennet ili džehennem. Zar tu neće ostaviti traga na čovjeka? Hoće čovjek ukrast u sudnji dan. Hoće popit čitanje knjige na sudnjem danu. Hoće ukrast,
stiskanje kabura, rebra prolazi jedna kroz druga. Hoće prevariti. Treba stajati pred gospodarom. I tako. Znači, istinsko vjerovanje u sudnji dan ojačava čovjeka. To je jedna izuzetno dobra metoda, odgojna metoda. I zato se toliko forsira ta tematika u Kur'anu. Jer čovjek, jučer smo kazali, jedan od razloga zašto treba govoriti o ovoj temaci jeste što živimo u vremenu kada se forsira opipljivost, materija. E zato čovjeku treba nešto da mu balansira život. Čovjek se zatrči za dunjalukom, trčiš, a dođeš kući pa otvoriš musaf, jedna stranica, sudnji dan. Druga, džehennem. Treća, džennet. Da te malo izbalansira. Pa treba nešto i za ahiret, treba nešto za sudnji dan. Znači, to je izuzetno dobra metoda odgoja. Da čovjek sam sebe odgaja na način što će čitati o toj tematici. Zato možemo konstatirati sigurno da ono što sada vidimo na našim ulicama, našu mladež, maloljetnička delikvencija, jedan od najvećih uzroka jeste što ta djeca nisu podučena ispravnom vjerovanju, a između ostalog vjerovanju sudnji dan. Da to dijete vjeruje, da ga je babo podučio, da će on sutra stajati pred gospodarom, ne bi ono se ni kurvalo, ni bi pilo, niti bi se drogiralo, niti bi budalakalo, niti bi nosalo naušnice, niti bi konzumiralo duhan ili ostalo. Ali jadno, nije ga niko podučio. I ne kažemo da je ono krivo. Kriv je onaj njegov babo. Pa to jeste, mi smo krivi. Što i nismo podučili to mi. Vjerovanje u sudnji dan. Zašto tamo kaže Allah Đelešanu kad kaže onaj hadis u Buhari i Muslimu. 7 osoba na sudnjem danu. A vidjet ćete strahota sudnjeg dana. Biće u hladu arša. Imamun adil. Pravedan imam. I odmah drugo. Šabun neše fibadetilla. Mladić koji odrastao u pokornosti Allahu. Svi se ljudi znoje na sudnjem danu. Neko do članaka, neko do koljina, neko do stomaka. A mladić koji odrastao. Kad su svi išli u diskoteku, on je učio Kur'an. Svi smo smatrali da je on u dalaletu, da su oni a na sudnjem danu on u hladu arša. Znojite se. I to ostavlja velikog traga. Zato kažemo, velika je ili skoro neuporediva razlika između osobe koja istinski vjeruje. Pazite, ovdje se mora naglasiti istinski. To što neko vanjštinom pokazuje da vjeruje, to ne znači ništa. Pusti obradu do ovdje, hoće slagat, hoće ukrast, hoće prevarit. Nema to. Istinski da vjeruješ da ćeš biti u kaburu. E to nam pokaži, da ti istinski se pripremaš za taj dan. I to je, vraću moja draga, definitivno jedini način kako se može čovječanstvo spasiti iz propasti koja svakim danom sve više guta ovo naše društvo. Ne ovo, cijeli svijet. Jedino što može spasiti dunjalu kod propasti i čovječanstvo jeste islam. Zaposliš radnika u firmi. Ne treba mu kamera, čovječe, ne treba mu uopšte... Stražar hoće li nešto iznijeti iz firme? Samo ga poduči islamu. Samo islamu. On kad vjeruje Allaha džaba, on ne treba imu kamere. On vjeruje da ima gospodar. Neću ništa ukrasti iz firme. On će doći, čuo sam, na vrijeme. Ako nije došao, će kazati, ja sam kasnio 10 minuta. Neće da uzme bespravno ništa. On zna da pišu meleki. To što ti nisi vidio vlasnik firme, on zna da ima melek koji piše. I to je jedini način kako se može čovječanstvo spasiti. Nema kamera. Ne možeš ti, ko hoće napraviti nered. Vi znate kad je koji godin u Americi, koliko par sati samo nestalo struje. Sve banke, bela je herlač. Zato što to društvo nije izgrađeno na islamskim principima. Znači, dok ima struje, dok ima kamera, mi stojimo. Dok nema kamera, nema struje, gotovo. A muslimani nema. Kod njega uvijek kamere radi. Kod njega uvijek meleki pišu. I on se boji Allah dželešanu. Zato kažemo... Ova tematika ima izuzetno velikog traga na čovjeka i njegov svakodnevni život. Što se tiče vjerovanja u sudnji dan, možemo kazati generalno da postoji dvije vrste vjerovanja u sudnji dan. To je da imamo prvu vrstu, opća vrsta. Da čovjek kaže, nepismen, neškolovan, ne zna, nije čitao, ali kaže, ja vjerujem, sve što će se desiti poslije smrti, ja vjerujem.
Ali ne znam o tome plaho. Znam da ima neki sudnji dan, da ima neka sira čuprija, da ima neko oživljenje. I ja to sve vjerujem. Ali imamo drugu, potpunu vrstu. I to je ono što treba nama, jer smo kazali za ove ostale temelje imana. Što više čovjek izučava, sve njegov iman potpuni. Jer razlika je kada čovjek zna kako će biti proživljen. Kako će biti doveden na mjesto proživljenja. A razlika čovjek kaže, ja znam da ima neki tamo sudnji dan, bit ćemo tamo. A razlika čovjek zna temeljito, hadise, sve, kuranske ajete o tome, zasigurno je njegovo vjerovanje potpunije i ako Bog da nadati se, da će kao takav se bolje pripremiti za sudnji dan. Mi ćemo, ako Bog da, od večeras početi tim nekim redom kako su islamski učenjaci spomenuli taj sudnji dan. Pa koliko ako Bog da stignemo, što ne stignemo, nastavit ćemo četvrtak i petak. Prva stvar, islamski učenjaci kada kažu sudnji dan, velik broj njih podrazumijeva pod tim i čovjekov život u kaburu. Znači, vjerovanje u sudnji dan obuhvata vjerovanje u sve što će se desiti nakon što čovjek ode sa dunjaluka. Dok te spuste u kabur, gotovo. Znači, sve je to taj gajb u koji treba da se vjeruje. Zato kažemo, zato o kaburu nećemo mnogo govoriti. Čovjek šta treba da vjeruje kao vjernik, kao mu'min, da bi njegovo vjerovanje bilo potpuno, da postoji kaburski život. Nekome će biti kaburska patnja, a nekome kaburska uživanje. Treba da vjeruje da će svakom čovjeku biti postavljena tri pitanja. Ko ti je gospodar, šta ti je vjera i ko ti je poslanik. Mu'mini će na to odgovoriti, a nevjernici, makar i naučili odgovor na dunjaluku, na pamet, na ahiretu ga neće znati odgovoriti. Mu'min treba da vjeruje u te stvari. A što se tiče konkretno kaburskog života, znači toliko je hadisa koji govori o kaburu, da velik broj učenjaka spominje da su ti hadisi dostigli granicu tevatura, mutevatir hadisa. Ne bi sad da vam tumačim šta je mutevatir hadis, ali to je hadis, znači otprilike, koji nemoguće, toliki broj ljudi ga prenosi da su se mogli dogovoriti da je to neistina. Znači toliko je ti hadisa koji govori o kaburu, da je nemoguće, toliki broj da onaj... Da je to neistina. Jedan od hadisa koji potvrđuje da će čovjek živjeti u kaburu, da će doživjeti ili dobro ili zlo, jeste hadis u Buhari i Muslimu da je Allahov poslanik jedne prilike prolazio pored dva kabura. Pa kaže, innehuma la yu'azzabani wa ma yu'azzabani fi kabir. Kaže, dva kabura, zaista se, kaže, oni sada kažnjavaju. A ne kažnjavaju se, kaže, zbog velike stvari. Znači, postoji tu tumačenje sada, ali jedno tumačenja, nije velika stvar, mogli se lako sačuvati od te stvari, ali ona velika kod Allaha, to je grije. Pa kaže, emma ehaduhum, a što se tiče jednog, ima i dva rivajeta, kaže, jedan od njih nije se čuvao od mokraći. Kada je mokrio, nije se čuvao od mokraći. A drugi rivajete, nije se sklanjao od ljudi, kada je mokrio. A drugi, vršio je nemimet, znači šta je nemimet, prenosio je tuđe riječi od čovjeka do čovjeka kako bi ih zavađao. I kažnjavaju se. Kaže, pa Allah poslanik uzeo sirovu grančicu, prelomio je na dva dijela i zabao u svaki kabur po jednu. Kaže, le'allahu yuhaffafu anhu ma lam yaybasa, možda će, kaže, ove grančice malo ublažiti njegovu patnju, dok su one sirove, malo će ublažiti, kad se osuše, kaže, gotovo, opet patnja. To je hadis u Buhari i Muslimu. Ona i mnogo je drugih hadisa koji potvrđuju kabur i život kaburski. Toliko je ta bitna stanica za svakog vjernika, do te mjeri da je Allahu poslanik naredio da svakog namaza nakon proučenog etahijatu i salavata prije selama učimo dovu u kojoj se utječimo o Allahu od kaburskog iskušenja. Čak kaže Ibn Abbas u hadisu koji je zabilježio ima Muslim, kaže Allahu poslanik nas je podučavao toj dovi kao što nas je podučavao u Kur'anskoj suri. Isto tako nas je podučavao toj onaj dovi, kao što nas suri podučavao. I kaže, kulu, recite, naredbena forma. I onda kaže, prva stvar, gospodaru, utječem se tebi od vatri. Sačuvajmo od vatri. A odmah druga stvar, gospodaru, zaštiti me od kaburskog iskušenja. Gospodaru, zaštiti me od smutnje deđala i gospodaru, zaštiti me od iskušenja života i smrti. Hadis zabilježio, znači, ovaj rivajet Muslima, hadis inače kod Buhari i Muslima. Naredio i podučavao ashabe tome, kao što kaže i podučaje kuransku suru. Također, šta je bitno da čovjek vjeruje, vezuje se za kaburski život, a to je
Jučer smo spomenuli, svaka osoba koja umre doživjet će kaburski ili azab ili blagodat, bez obzira ukopana u zemlju ili neukopana. Ali zove se kaburski azab zato što većina ljudi je ukopana. Ali kada bi pretpostavili da čovjeka ostavi, ne ukopaju ga i ostavi ga nako da stoji na ledni, on osjeća kabursku blagodat ili kaburski azab. Do te mjere čovjeka zapali ili čovjek, znači pojedu ga zvijeri, pola čuko, pola mace, pola... I on osjeća. Znači, ispravno je mišljenje, kao što kaže komentator Tahavijske akide Ibn Ebil Iz. Osnova kaburske patnje je na dušu. Ali i tijelo pati. On kaže, na dunjalku propisi se vezuju za tijelo, a duša nema nekih propisa na dunjalku. Znači, svi propisi na dunjalku se vezuju za tijelo. A kaže, u kaburu je obrnuto. U kaburu se belaj ili uživanje odnosi na dušu, ali i tijelo osjeća isto. A na ahiretu osjeća i duša, osjeća i tijelo. I to je ispravno ubjeđenje ili sunneta da, znači, kabursko iskušenje ili blagodat se odnosi prvenstveno na dušu, ali se i osjeća, znači, i tijelom. Nakon, braćo moja draga, ti neki kraći smjernica koje bi trebalo da poznaje svaki vjernik, dolazi nam nakon kabura šta? Proživljenje. Prvo, znači, početak sudnjeg dana jeste proživljenje. Mu'min treba da vjeruje da će ljudi, svi ljudi biti proživljeni. Da će svi ljudi biti proživljeni i da je to jedan izuzetno težak i dug dan u kojem će ljudi polagati račune, da je početak sudnjeg dana proživljenje ljudi iz njihovih kaburova. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u suri Jasin, opet, a sinu smo spominjali neke kuranske ajete koji govore o suri Jasin, izuzetno interesantne. I punit će se u rog, pa će oni iz grobova prema gospodaru svome pohrliti govoreći, teško nama, ko nas iz naših grobova oživi? Eto, ostvaruje se prijetnja milostivog, poslanici su istinu govorili. Nevjernici, kada budu proživljeni, ma ko nas ovo proživljava? Šta je ovo? Ono što su govorili poslanici, ispunjaje se. Do te mjeri, braćo moja draga, da će Allah Dželešanu proživjeti čovjeku tijelo, ali tijelo koje će se doćiti protiv ili za njegovog vlasnika. Znači, na sudnjem danu će se usta zapečatiti, kao što opet govori sura Jasina, leto ja sam uzeo ajete iz druge suri, gdje će se zapečatiti usta ne govori, i govori tvoje ruke, tvoje noge, tvoje oči, tvoje uši, tvoja koža. A ti si, šta god da si radio na dunjaluku, prvenstveno nisi mogu sakriti od Allaha. Ali evo ti dokaz, protiv tebe će se doći onaj od koga se nisi mogu na dunjaluku sakriti. Tvoji organi, ruke, noge, oči. Zato kaže uzvišeni Allah, na dan kada protiv njih budu svjedočili jezici njihovi, i ruke njihove, i noge njihove za ono što su radili. Pogledajte šta nabraja. I ruke, i noge, i oči. To će svjedočiti, znači tako će Allah proživjeti čovjeka. Zato nemojte pokušavati te stvari dokučiti ovim našim mozgovima, sadašnjim razumima. Ahiretske stvari se razlikuju od dunjalučkih ti nekih zakona. Također kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Fussilet, kada dođu do njih, uši njihove i oči njihove i kože njihove svjedočiće protiv njih o onome što su radili. Zašto svjedočite protiv nas, upitaće oni kože svoje. Allah koji je dao sposobnost govora svakom biću, obdario je darom govora i nas. Kaže čovjek svoje koži, pa što svjedočiš protiv mene? Kaže, Allah je dao mogućnost govora svakom i nama. Sad mi ćemo pričati. Jesi bio u birti, u džami, na hađu, na bodi volova. Sve zapisan, sve će koža ti kazati. Jesi išao. Dobro, dobro, loše. Do te mjeri, braću moja draga, znači, kao što kažemo, iz ovih ajeta islamski učenjaci uzimaju jednu veliku korist, a to je da tijelo koje Allah proživi na sudnjem danu je ono tijelo koje je bilo na dunjaluku. Treba što ono istruhlo bilo, Allah će baš dati to tijelo da bi moglo svjedočiti protiv nas.
Jer ne bi bilo ispravno svjedočenje da Allah Đelešanu dadne neko drugo tijelo pa da svjedoči protiv tebe. Ne. Već će ti oživjeti i proživjeti te sa tvojim tijelom sa dunjaluka. I sa tvojom kožom. I ona će svjedočiti protiv tebe. I nakon toga, znači, dolazi do oživljenja. Proživljenje. Kako proživljenje? U hadisu koji je zabilježio imam Buharija i Muslim, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, Allah će, kaže, dati kišu iz neba. Hadisu Buharija i Muslimu. Kaže, pa će ljudi izniknuti kao što izniče bilje. Pa će izniknuti kao što izniče bilje. Kaže, u istom hadisu, Allahu poslanik, ne postoji ni jedna kost koja neće istruhniti kod čovjeka osim repna kost, takozvana repnjača. Iz nje će, kaže, Allah Đelešanu na sudnjem danu proživjeti ljude. To je znači način kako će uzvišeni Allah proživjeti ljude. Pogledajte te potpunosti, te savršenosti. Koliko je ova vjera precizna i koliko je to sve u tančine pojašnjeno. Allah će ljude stvoriti onako kako su rođeni i to kako? Onda prije što su bili osumnečeni. Znači čitavo tvoje tijelo da dođe i da odgovara. Jer čovjek našom vjerom je na dunjaluku propisano da se čovjek obreže, osumneti, osjeća onu kožicu. Allah će proživjeti ljudi kompletne i sa tom kožicom. Zato se kaže u hadis Buhari i Muslimu da Aiši. Kaže Allahu poslanik Aiši radijallahu ta'ala anha, znači hadis ona prenosi, kaže yuhsharun nasu hufatan uratan gurla. Ljudi će biti proživljeni na sudnjem danu bosonogi, nema ništa. Goli, nag čovjek i kaže neobrezani. A pogledajte Aišinog razmišljanja. Njima je to bilo teško shvatiti. Našim ljudima što će to normalno shvatiti kad ide svakog ljeta tamo na plažu, njemu je normalna stvar da jedni gledaju drugi. A Iša kaže, Allahu poslaniče, ljudi i žene zajedno gledaju jedni u drugi, nemaju odjeći. Kaže Allahu poslaniče, a Iša, pa situacija je mnogo teža da bi neko razmišljao da u neko gleda. Pogledajte te težini. Pogledaj tog musibeta da je kraj tebe gola žena i gola muškarac, ti to ne vidiš od musibeta koji te poklopio. Ko što Allah Đelešanu opisuje težinu sudnjeg dana, kaže, to je dan kada će djeca osjediti. Neđalul vildane šiba. Djeca mala će osjediti od brige. Jeume efirul mar'u min ahihi wa ummihi wa abihi. Tog dana će čovjek bježati od svoje ženi, od svoga oca, od svoje majke, od svoje supruge, od svoje djeci. Zbog čega? Musibet treba polagat račun. Jer nima tu popravnog. Džennet ili džehennem. Da dunjalku propadniš, kaže, haj ponovo u razred. Prop opet, ponovo. Pošla trgovina, propala, uzami, pa ponovo. Pa opet ponovo. Na ahiretu nema. I zato se ljudi brinu. A znaš šta je pripremio? Znaš šta je pripremio? Nakon proživljenja, znači idemo tom nekom hronologijom, kabur, proživljenje, nakon proživljenja ljudi se okupljaju na mašar. Kod nas ljudi danas dan ostala ta riječ, kaže mašar. Mašar je arapska riječ i koriste oni taj glagol, znači zato baš hašara, skupiti ljude. Mašar, mjesto gdje će se ljudi okupiti. Čovjek treba da vjeruje da će ljudi nakon proživljenja biti okupljeni na jednu poljanu, na jedno mjesto i da će tu polagati račune uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Interesantno je ovdje spomenuti i tu je nešto što isto čovjeku jača iman, vjerovanje, čini ga da se priprema za sudnji dan. Da nam Allah, Đelešanu njegov poslanik, spominje vrste ljudi, određene vrste ljudi, kako će ljudi dolaziti na taj mahšar. Što je dodatna motivacija čovjeku da ostavi određena djela ili da čini određena djela. Pa, na primjer, Allah Đelešanuhu spominje kako će nevjernici doći na mašar. Nakon što se iznenadi da su proživljeni, oni će doći na svojim licima idući. Zamislite, zato kažem, nemojte pokušati koristiti ovaj razum da bi dokučili te stvari. Jer vidjet ćete kako je Allah poslanik davao odgovore ashabima na te stvari. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, govoreći da će nevjernici na svojim licima biti dovučeni, da će doći na licima hodeći. Kaže, onaj kome Allah ukaže na pravi put, na pravom je putu.
A onome koga u zabludi ostavi, tome mimo Allaha nećeš naći zaštitnika. Mi ćemo ih na sudnjem danu skupiti licem zemlji okrenute. Ovdje je prijevod malo licem zemlji okrenut, dovučeni će biti na njihovim licima. Dovučeni će biti na njihovim licima. U hadisku je izbilježu Buharija i Muslim, a sahabi kad su čuli ovaj ajet, kažu, Allahu poslaniče, kako to da hode na svojim licima? A pogledajte odgovora. Kaže Allahu poslanik, pa zar nije onaj koji je dao da taj insan isti na dunjalku hoda na dvije noge u mogućnosti da učini da na ahiretu hoda na svom licu? I završeno. Nema tu filozofije nikakve. Mi vjerujemo i u kabur i u proživljenje bez kejf. Kako? Tamo postoje drugi zakoni. Allah Dželšanu je taj koji samo kada želi nešto kaže budi i ono budi. Neki učenjaci spominju šta je razlog što će nevjernici doći, da će voženi biti na svojim licima, kaže zato što su izbjegavali na dunjalku da čini sreždu uzvišenom Allahu subhanu wa ta'ala. Također, od skupine koja je spomenuta njihovo proživljenje i način dolaska na sudnji dan jeste i prosjak koji je prosjačio, a nije imao potrebu za prosjačenjem. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, neće prestati čovjek prositi sve dok ne dođe na sudnji dan, a na njegovom licu nema ni trunke mesa. Znači, samo kostur. A imate druge rivajete, znači, iskao je, tražio je, a nije imao potrebu za tim. Htio je da poveća svoj metak. To je jedna skupina. Također, od skupina koji su nam pojašnjeni kako će doći na sudnji dan, jeste osoba koja ukrade iz ratnog plijena prije nego se ratni plijen podijeli ili iz državne blagajne. وَمَنْ يَغْلُ لِيَأْتِ بِمَا قَلَّ يَوْمَ الْقِيَامِ A onaj ko ukrade nešto, gulul u arapskom je krađa iz ratnog plijena. Ko kaže ukrade, donijeće to na sudnjem danu. To kaže Božji poslanik jednom ashabu kada ga je slao da donosi, znači, zekijat iz drugih država. Kaže, idi, ali pazi da ne bi, kaže, na sudnji dan donio devu na leđima. Ili tele, ili ovcu. Znači, čovjek će donijeti, svi gledaju, deva na leđima. U kro. I to je taj podstrek čovjeku da se priprema za sudnji dan. Ili hadis kojeg zbilježi ima Muslim, yub'athu kullu 'abdin 'ala ma mata 'alayhi, čovjek će biti proživljen, znači doveden na sudnji dan onako kako je preselio. Preselio u jarku, drogiran, tako ćeš doveden biti. Pijan, tako ćeš doveden biti. U zinalku, tako. Na seđdi, na seđdi. Na hađu, na hađu. U džami, u džami. Znači, kako čovjek preseli, zato čovjek treba da se trudi. I to je jedan dodatni motiv da se čovjek trudi da uvijek bude u dobrom dijelu. Da li post, da li sadaka, da li zikr. Nadajući se da će tako ako Bog da preseliti i da će tako biti proživljen. Također, pojašnjeno nam je na sudnjem danu kako će doći i kakvi će izgledati ljudi koji su na dunjalu kao abdestili. I to je, znači, odlika ovog ummeta, da će doći na sudnji dan i bit će prepoznatljivi sa ukrasima od abdesta. I pogledajte kako to Allahov poslanik slikovito opisuje. Kaže se malo duži hadis kojeg zbilježi ima Muslim. Allahov poslanik jedne prilike došao na mezarluk Baqija, pa je poselamio mrtve, pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, kako sam, kaže, volio da vidim svoju braću. Kažu, sahabi, Allahu poslaniče, pa zar nismo mi tvoja braća? Ne, ne, kaže, vi ste moja sahabi, a moja braća još nisu došla. Još ja njih neću vidjeti. Nadamo se, inšala, da smo mi ta skupina. Pa kaže, a sahabi pitaju, pa dobro, Allahu poslaniče, onda kako ćeš ti njih prepoznat na sudnjem danu? Kaže, šta mislite vi kada bi čovjek, kaže, imao konje? Ja ne znam kako se ovdje u Ukrajini kaže, ali kod nas kaže, kad konj ima dole bijelo putast. A kad ima gore po nosu brnjav. E kaže, zamislite kada bi, kaže, bilo stado crnih konja i pustiš među njih putaste konje i brnjave konje. Bili mogu poznat? Pa kažu normalno. E tako, kaže, moj umet kad dođe na sudnji dan, bit će tako, znači, otpisano jezički, metafora. Bit će kao putasti, bit će brnjavi, bit će prepoznatljivi od ostalih umeta. I zato to je, znači, dodatni motiv čovjeku da ispravno uzima abdest. Također, zadnja skupina koju, znači, ja želim spomenuti, iako ima još onaj skupina, jeste skupina šehida.
Allah Đelešanu iz počasti prema ljudima koji su dali svoj život za vjeru, nagradiše i tako što će biti proživljeni onako kako su, znači, ranjeni. Pa stoji mnogo hadisa vjerodostojni, kaže, dođe šehid na sudnji dan, njegova rana će, kaže, iz nje će frcati krv kao što je frcala na dunjaluku. Kaže, boja krvi, a miris miska. Svi znaju, on ide, krv teče iz njega, a ovaj preselio ko šehid. Na sudnjem danu će on biti prepoznatljivi. Krv teče, ali nema veze, to je ahiret, ne smita, ne može iskrvariti. Teče krv, ali nekom ko krv ovo dunjalučka, već miriši mirisom miska. Znači, opet kažemo, sve su to dodatne informacije, u smislu da se čovjek, onaj, pokuša uraditi nešto što je pohvalno, kako bi, ako Bog da, tako i bio proživljen na sudnjem danu. Također, velik broj učenjaka spominje da ne samo, braću moja draga, da će ljudi na sudnjem danu biti proživljeni. Znači, Allahova pravda je apsolutna. Allah Đelešanu će na sudnjem danu i životinje okupiti. Sve što je bilo živo, kako bi se svakom njegovo pravo dalo. I životinje. Kaže se u kuranskom ajetu sure At-Takvir, wa idha al-wuhush hushirat. I kada se životinje okupi. Allah Đelešanu opisuje sudnji dan pa kaže, Wa idha al-wuhush hushirat. I kad se životinje okupi. Allah poslanik alejhi salatu vesselam kaže u hadisu, koji je zabilježio imam Buharija, u knjizi Edebul Mufred, Imam Buhari ima više svojih knjiga, jedna od njih je Edebul Mufred, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kaže Allahu poslanik, svakome će se njegovo pravo na sudnjem danu dati, pa čak i onoj ovci koja je šulava, bez rogova, uzijet će svoje pravo od nerogati ovci. Ona što je rogata, imala je, znači, na dunjalku prednost, pa je mogla bost. E, kaže, na ahiretu će ona svoje pravo od nje uzijeti. Znači, toliko je apsolutna Allahova subhanahu wa ta'ala pravda na ahiretu. Što se tiče zadnja stvar vezana za ovu tematiku skupljanja ljudi, jeste ko će prvi biti proživljen. Prva osoba koja će biti proživljena je Muhammed alejhi salatu vesselam. Kao što nam kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu koji zabilježi ima Muslim, kaže, ja sam prvak sinova Adem alejhi salatu vesselam, znači najugledniji insan. Kaže, ja sam prvi iznad koga će raspuknuti kabur. Prvi koji će biti proživljen je Muhammed alihi salatu wasalam. Što se tiče, braću moja draga, mašra, tog mjesta okupljanja, i dana u kojim će se suditi ljudima, u kuransko-hadijskim argumentima postoje mnogi opisi tog dana, težine tog dana. Kazali smo da je jedan od opisa tog dana, što zasigurno daje čovjeku morala da se potrudi još na dunjaluku, da je to dan jeume jeđalu, neđalu lvildane šiba, dan kada će djeca osjediti. Također, od opisa ovog dana jeste i to, kao što je zabilježio ima Muslim u hadisu, kaže Allahu poslanik, kada ljudi budu dovedeni na mahšer, sunce će im se približiti na udaljenost milje. Sunce će se ljudima približiti na udaljenost milje i ljudi će, kaže, biti u znoju shodno svojim grijesima. Pa će, kaže Allahu poslanik, neko biti u znoju do članaka, neko do koljena, neko do prsa i Allahu poslanik pokazuje svojom rukom, a neko, kaže, do usta. To sve, braćo moja draga, upotpunjuje naše vjerovanje i iman u sudnji dan, a s druge strane motiviše nas da se dobro pripremamo, a kazali smo, Allahu poslanik opet izuzima iz svega toga u tim teškim situacijama i kaže, sedam je osoba koji će Allah subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu, kada ne bude drugog hlada osim hlada arša, stavit će sedam vrsta skupina ljudi u taj hlad arša. Mi nećemo sada spominjati, pošto je to inša Allah svima vama poznato. I na kraju, zadnju stvar koju želim spomenuti, mislim da je ostalo toliko dovoljno vremena. Znači, nakon što je kaburski azab bio ili kaburske blagodati, nakon što je čovjek proživljen, nakon što su ljudi dovedeni na mahšer, zamislite, svi ljudi od Adema alihi salatu wasalam do zadnjeg insana koji je živio do sudnjeg dana, bit će proživljeni i dovedeni na jedno mjesto. Treba da počne suđenje. I tada
dolazi do izražaja ličnost Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, a to je taj takozvani šefaat, zauzimanje. Mi ćemo, ako Bog da, u narednim predavanjima govoriti o vrstama zauzimanja. Prvo zauzimanje jeste zauzimanje Muhammeda alejhi salatu vesselam, i to je jedna od osobenosti naših poslanika, da će se on zauzimati kod Allaha samo da počne suđenje. Jer je, kaže, toliko to težak moment, toliko će ljudima dosaditi, čeka da će ljudi kazati, nek počne suđenje, makar ošu u džehennem. Tolika masa ljudi. Ljudi iščekuju. Vi znate kako je čovjeku iščekivati? Iščekuješ. Šta će se desiti? Do te mjere, kaže, će ljudi biti spremni u džehennemu, samo nek počne suđenje. I tada dolazi do izražaja ličnost Allahovog poslanika, koji je odabran nad ostalim poslanicima, da mu je Allah Dželešanu dao tu odliku, da on dođe i da se zalaži, da zagovara i da zatraži od Allah Dželešanu da počne suđenje, da uzvišeni Allah počne sa suđenjem. Taj veliki, to je takozvani eš-šefa'a el-uzma, veliki šefat. Tu je stvar poznata, el-meqam, el-mahmud, spomenuta u nekim kuranskim ajetima i nekim hadisima Allahog poslanika, alihi salatu wasalam. Kratko, znači, samo da spomenemo taj hadis i time ćemo, ako Bog da, završiti. Hadis je zabilježen razno raznim rivajetima, a velik broj tih rivajeta zapisane kod imama Buhari i Muslima. Kaže Allahog poslanik u jednom od tih rivajeta, kaže, ja sam najodabraniji potomak Adema alihi salatu wasalam, pa pita ona, sada znate li zašto? Kaže, zato kada se dođe na sudnji dan i kada se sunce približi na udaljenost milje, kaže, ljudima će toliko biti teško i dosadit će im da više neće moći izdržati. Pa će, kaže, tražiti nekoga da se zauzima da počne suđenje. Kaže, pa će prvo otići kome? Ademu alihi salatu wasalam. Pa kažu Ademu alihi salatu wasalam, ti si osoba koju Allah Dželšanu svojom rukom stvorio. Idi, zauzimaj se, nek počni da se to riješi. Kaže Adem alejhi salatu vesselam, moj gospodar se danas rasrdio kao nikad do sada i nikada se nakon toga neće više tako rasrditi. A ja sam, kaže, napravio prijestup u džennetu, Allah Dželšanu mi je zabranio, kaže, da diram onu šeđaru, onu drvo, pa sam dirnu. Kaže, nefsi, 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 tri puta, ja... Šta će biti sa mnom, Bog zna? Idite, kaže, idite dalje. Idite Nuhu. Kaže, došli kod Nuha. Svakom poslaniku spominju njegove vrijednosti. Pa kažu, idi, zauzimaj se kod Allaha subhanahu wa ta'ala za nas. Nek počni. On kaže isto, nefsi, nefsi. Moj gospodar se naljutio danas kao nikada i nikada se nakon toga neće tako naljutiti. Idite, kaže, dalje. Idite Ibrahimu alihi salatu wasalam. Došli kod Ibrahima. Kažu, ti si Halilullah. Ti si Allahu prijatelj. Znači, tako ga Allah Dželešanu oslovljava u Kur'anu. Halilullah. Idi, zauzimaj se, nek počni. Kaže, moj gospodar se danas tako naljutio. Nije se nikad tako naljutio. I neće se nikad nakon toga tako naljutiti. Pa onda spominje i on svoje neke, ako bi ih mogli nazvati, te neke propuste. Pa opet kaže, nefsi, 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 ja ne znam šta će biti sa mnom. Idite nekom dalje, idite, kaže Musa'u. Došli kod Musa, alejhi salatu wasalam, kaže, pa tebe Allah izabrao, razgovarao na turu sa tobom. Razgovor direktan, idi bolan, zauzimaj se, nek počni. Kaže, moj gospodar se danas naljutio. Naljutio se, kaže, tako kako se nikad osad nije naljutio i nikad se neće više tako naljutiti. A ja sam, kaže, napravio prekršaj, ja sam ubio čovjeka, to je spomenut događaj u Kur'anu, a nije mi, kaže, bilo naređeno da ga ubijem. Nefsi, nefsi, nefsi. I te, kaže, Isau, došli kod Isa, alaihi salatu wasalama, što tebe Allah Đelešanu stvorio bez oca. Ti si razgovarao s ljudima iz kolijevke, idi, zauzimaj se, nek počni. On nije spomenuo nikakav svoj prekršaj, kaže, nefsi, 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 moj gospodar se danas naljutio, ja ne znam šta ću sa sobom. Idite, kaže Muhammedu, alaihi salatu wasalam. Kada su došli do njega, Allahu poslanik odlazi i pada na seđdu ispod arša,
Pa mu uzvišeni Allah Đelešanu kaže, Allahu poslanik, pa će mi Allah Đelešanu tada otvoriti, tada će mi dati način izražavanja i hvali Allaha Đelešanu, kaže, koji nisam nikad do tada poznavao. Taj način izražavanja nisam nikad znao, do tada. Kaže, pa ću hvaliti Allaha Đelešanu, moliti ga, pa će mi reći, podigni svoju glavu, ustani, zauzimaj se, daće ti se ono što tražiš. Pa će kazat, ummeti, ummeti, i znate, ima 4 puta će se poslanik vraćati. Idi, izvedi iz džehennema sve oni koji, u čijem srcu ima koliko trun imana. I na kraju zadnji put, i tu ćemo ako Bog da stati, zadnji, kaže, dolazi Allah, poslanik 4. put, kaže, gospodaru, tražim da iziđu iz džehennema svi koji su rekli la ilaha illallah. Kaže, ne može. Ali kaže, tako mi moje uzvišenosti i veličine, izići će oni zbog mene, znači zbog, ne zbog tvog zauzmeja, nego ja ću ih izvesti. Izvedite, kaže, iz džehennema sve one koji su rekli la ilaha illallah iskreno, znači iz svoga srca. Pa onda dolazi, znači, zauzimanje ostalih poslanika i govorit ćemo, inša Allah, o tim vrstama, ali sinut sam obećao braći spomenuti taj jedan rivajet. Znači, kada iziđu ti ljudi koji su rekli la ilaha illallah, ima li, kaže, još iko da je ikada uradio kakav hajr? Kaže, pa će reći, ima jedan čovjek kada je trgovo, naređivao je, kaže, da eto, kad ne može neko platiti da halali. E, kaže, uvedite ga zbog toga u džennet. Danas ćemo imi njemu halalt. Ima, kaže, drugi još jedan. On nikad nikako dobro nije uradio. I sinu smo taj rivajet spominjali, ali nismo završili taj rivajet. Nije, kaže, nikada nikako dobro uradio. A ima drugi rivajet gdje se kaže, puno je grijeha uradio. Ali nije ništa dobro, ali uradio mnogo grijeha. I on kada je krenuo umirati zunoj svoje sinove i rekao im, mene, kaže, ako Allah proživi, kaznit će me kako nikad nikog nije kaznio. Zato, kaže, uzmite me, zapalite me i kada bude vjetrovi dan, odnesite na more. Pola na more prospite, a pola nakopnu kada bude vjetar. Pa su tako uradili kada je čovjek umro, sinovi došli, zapalili ga i pola njegovog pepela odnijeli na more, a pola nakopno. Pa je Allah naredio moru da sakupi ono što je u moru, a zemlji da sakupi ono što je na zemlji, pa ga proživio. Kaže, robe, što si to uradio? Kaže, gospodaru, ti znaš što sam ja to uradio, da sam ja sam to uradio zato što se tebe bojim. Kaže, ja sam ti oprostio. A rivajet, vjerodostojan kod imama Buharije, koliko se sjećam, jednog dana se, kaže, Allahu poslanik, posle podni namaza nasmio. I ostao je tako svi do ikindije. Nakon ikindije klanju akšam, nakon akšama klanju jaciju i oču u kuću. Kaže, asabi, što li je se nasmio? Što li je se nasmio? Kaže Ebu Bekru, aj pitaj što je poslanik se nasmio. I Ebu Bekru odi i upita poslanika, alihi salatu wasalam. Kaže, pitao je ashabi što si se nasmio danas. Pa mu Allah poslanik ispričava hadis i na kraju kada kaže Allah Đelešanuhu, opraštam ti robe, ovaj rob koji je znači naredio da ga zapali, opraštam ti, kaže Allah subhanu wa ta'ala melekima, idite i vidite najbogatijeg melika, znači vladara na zemaljskoj kugli. Vidite, koji je bio najbogatiji? E dadnite ovo mi 10 puta toliko. Kaže, pa rekao ovaj, pa gospodaru, nemoj se sa mnom, baš ismijavati, nemoj se sa mnom ismijavati, će ću ja toliko dobiti nagradu. Kaže, pa je se zato i poslanik nasmio tada. Znači, tu je bio razlog što se Boži poslanik nasmio. Znači, kad je on nije mogao vjerovati da će mu uzvišeni oprostiti, još da dobije 10 puta kolika je bila najbogatija vlast na zemaljskoj kugli. Kaže, pa je se i poslanik, alihi salatu wasalam, nasmio. Molimo Allah Đelešanu da ono što smo čuli bude korisno za nas, za naše vjerovanje, da nas uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala učvrsti u ovim teškim vremenima, da nam oprosti naše grijehe, da nam bude milostiv na sudnjem danu i na kraju subhaneke Allahumma wa bihamdike ashhadu an la ilaha illa ente estagfiruke wa etubu ilaik.